Poštovani gledaoci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Program Plus u okviru koje rezimiramo proteklu nedelju. Tokom ove nedelje direktor Regionalne privredne komore za Jablanički i Pčinjski okrug Goran Jović potpisao je sporazum o poslovno-tehničkoj saradnji sa gradonačelnikom Vranja dr. Slobodanom Milenkovićem i predstavnicima opština Vladičin Han, Surdulica, Preševo i Bosilegrad. Regionalna privredna komora Leskovac ima izuzetnu saradnju sa gradovima i opštinama sa područja Jablaničkog i Pčinjskog upravnog okruga. Usvajanjem zakona o privrednim komorama uspostavljen je novi mehanizam komunikacije Privredne komore Srbije kao asocijacije koja zastupa interese privrede ne samo sa Vladom Republike Srbije, centralnim državnim organom koji utiče na kreiranje pravnog i ekonomskog ambijenta u kome posluju privredni subjekti, već i sa lokalnim samoupravama. Što se tiče znači saradnje, mi smo vaš servis, mi smo servis znači i lokalnih samouprava i servis privrede, možete slobodno da koristite sve potencijale ono što imamo. Novi program fonda za razvoj koji vrlo slabo mi na jugu ovde koristimo, to su znači sredstva koja su opredeljena znači za razvoj i preduzetništva, za razvoj i privrede, a moram slobodno da kažem sad tu, da je vrlo malo privrednih subjekata koji se opredeljuju za ovakva sredstva koje moram slobodno kažem i to da su jeftina, da su jako jeftina, da su jako pristupačna i da privrednici to posebno, moram kažem da se jugu Srbije ne koriste u dovoljnoj meri. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković govorio o značaju ovog sporazuma kao i pogodnostima novog zakona o privrednim komorama koji je omogućio bolju komunikaciju i saradnju lokalnih samouprava sa republičkim institucijama. Ovde mogu slobodno reći da postoji jedna zabluda koja je prerasla i u predrasudu da se te subvencije odnose samo na strane investitore. To nije tačno i ja mislim da je upravo to jedan od bitnih segmenata gde Privredna komora može da bude taj medijator, da upozna naše privrednike, da postoje velike subvencije i dobre subvencije, kao što ste rekli, naročito za startape kredite bez kamate koje mogu da iskoriste, ali nažalost nisu iskorišćeni i prema Ministarstvu privrede i prema Razvojnoj agenciji i prema Ministarstvu poljoprivrede ukoliko je u sferi poljoprivredne proizvodnje i u tom aspektu došao sam do tog zaključka nakon 3 ili 4 sastanaka sa lokalnim preduzetnicima koje smo imali ovde da u stvari ne postoji dovoljna informisanost. Kako bi se dosadašnja saradnja intenzivirala, potpisani su sporazumi o poslovno-tehničkoj saradnji sa gradonačelnikom Vranja i predsjednicima lokalnih samouprava koje su se odazvale pozivu Preševo, Surdulica, Vladičin Han i Bosilegrad. Konačni rezultati izbora za Skupštinu grada Beograda koji su održani prošle nedelje na osnovu saopštenja Gradske izborne komisije pokazali su da je lista oko Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić zato što volimo Beograd osvojila 44,99% glasova. Cenzus su prešli i liste. Dragan Đilas, Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju sa osvojenih 18,93%, Aleksandar Šapić, gradonačelnik sa 9,01%, kao i lista Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, Dragan Marković Palma, Jedinstvena Srbija sa 6,13% osvojenih glasova. O rezultatima za televiziju Vranjska Plus govorio je predsjednik Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Vranju i narodni poslanik Slaviša Bulatović. Ja bih pre svega iskoristio priliku da građanima Beograda čestitam na ubedljivoj pobedi, ali lično smatram, a verujem da se mnogi slažu sa mnom, da je to pobeda bitna i za čitavu Srbiju, naravno i za nas na jugu, u Vranjskoj banji i u Vranju. Jučerašnji rezultati su još jedan dokaz da je politika koju vodi naš predsjednik i predsjednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić, jedina koja je u ovom trenutku garant mira i stabilnosti i razvoja i naše države i na kraju Beograda i gde su bili održani izbori. Mislim da su jučerašnji izbori pokazali da kada idete pred građane da morate imati jasan program i plan, da ne možete ići sa mržnjom ili sa nekom negativnom kampanjom. Aleksandar Vučić kao političar uspeo da se nametne svojim idejom i programom, da jednostavno ljudi u njemu prepoznaju političara kome mogu da veruju. I svaki naredni izbori će verovatno biti dokaz da sam u pravu za ovo što sada govorim i da njegova politika jednostavno u ovom trenutku nema alternativu.
Zbog naglog topljenja snega, vodostaj Južne Morave u Vranju početkom ove nedelje porastao je za 70 centimetara. Tokom prošlog vikenda izlio se Ćukovački potok i ugrozio površinu od desetak njiva, ali je mehanizacija na terenu problem sanirala u roku od sat vremena. U toku nedelje vodostaj Južne Morave je opao i situacija je normalizovana. Raste vodostaj Velike Morave i svih reka u Pomoravlju i Levču, a Južna Morava izlila se u Đunisu. Naselje Višnjer na Belom Timoku je najugroženija tačka. Vanredna situacija proglašena je u Kruševcu, Doljevcu, Žitorađi i Zaječaru. Na teritoriji grada Vranja, shodno upozorenjima Republičkog hidrometeorološkog zavoda i na osnovu dopisa ministarstva, na vanrednoj sednici Gradskog štaba za vanredne situacije doneti su odgovarajući zaključci na osnovu kojih bi se moglo pravovremeno reagovati na vremenske oscilacije koje nas očekuju narednih dana, ističe pomoćnik gradonačelnika za oblast rudarstvo, šumarstvo, vodoprivredu, elementarne nepogode i vanredne situacije. Trenutni vodostaj Južne Morave, znači, porastao je za 70 cm, očekuje se da će dorasti i 80 cm. Najkritičnije će biti 6. i 7. znači sutra i preko sutra, tako da ćemo nastaviti da intenzivno pratimo kretanje samog vodostaja i po tome, znači, preventivno reagovati u slučaju da bude neke opasnosti. Za sada nema takvih naznaka. Ribarska reka u Kaoniku je poplavila oranice u priobalju, a u naselju Guba u Prokuplju evakuisano je 75 ljudi. Opasnost od poplava preti Žitorađi i Zaječaru. U Vranju nije bilo većih problema uzrokovanih povećanjem vodostaja Južne Morave, ali se izlio Ćukovački potok. Što se tiče drugih problema koje smo imali tokom vikenda, jeste u selu Ćukovac. Ćukovački potok se izlio i time ugrozio površinu desetak njiva, dakle oranica. Međutim, odmah je mehanizacija nadležne službe izašla na teren i u toku od jedno sat vremena rešila i sanirala taj problem. Tako da za sada ostaje da pratimo stanje i situaciju i o tome izveštavamo redovno. Dolazi do postepenog otopljavanja snega, najavljene su temperature u plusu, a situacija u vezi sa vodostajem Južne Morave prati se u kontinuitetu na osnovu izveštaja. Sve dalje mere biće preduzete u skladu sa operativnim planom odbrane od poplava, rekao je Tomić. Topljenje snega i obilne padavine uslovile su izlivanje bujičnih potoka i to u selima Izumno, Bujkovac i Korbevac na teritoriji gradske opštine Vranjska Banja. Mehanizacija je odmah izašla na teren, a šta kažu meštani i nadležni, čućemo u sljedećem prilogu. Dosta je palo kiše, došlo je do velike bujične reke, potok je nadošao i odsekao nam je 8 kuća koje se nalazimo sa 10 strane ove reke, tako da su nam kola bila ostala preko reke i nisu mogli da funkcionišemo. Sve dok nije došao predsednik opštine iz Vranjsku Banju sa ekipom iz vodovoda da bi nam popravili taj prelazni put i napravili i omogućili da naša kola prolaze na suprotnu stranu obale. Postavljene su 8 cevi Fi 1000 kod je protok vode jako dobar i onda neće biti tih problema više. Prošli put kad je bila reka, znači odmah su došli na lice mesta, ljudi su uklonili to što je bilo začepeno u cevke i postavljeno, sad je ponovo reka došla od Nela. I tako reći, imamo njivu dole, isto malini, sve zalićemo, nema gde da prođemo. Pa po mome rešenje kad bi bilo nešto stabilnije da se uradi tu, jer ove pragove što kažu od prugu, da se stave šine i pragovi da se naređuju i to je to. Hitnom intervencijom štaba za vanredne situacije i angažovanjem teške mehanizacije javnog preduzeća Vodovod u toku su radovi na sanaciji odvodnih rečnih kanala i vodotokova. Meštani ugroženih delova sa teritorije gradske opštine Vranjska Banja zadovoljni su brzinom intervencije nadležnih službi. Od ranijih jutarnjih časova smo na terenu sa radnicima javnog preduzeća Vodovod. Ništa ne prepuštamo slučaju, sve u interesu građana pomenutih sela. Nadam se da će u toku dana, eventualno sutra, svi oštećeni putevi biti osposobljeni za nesmetano odvijanje saobraćaja. Veoma su značajne preventivne mere, istakao je Sentić, jer je u prethodnom periodu bilo problema u susednim selima zbog nabujalih reka. Da ne bi došlo do veće materijalne štete i ugrožavanje susednih domaćinstva, srećom, preventivnom merom čišćenja vodotokova u decembru mesecu u selima Panevlje, Toplac i Korbevačke reke, koje je prethodnih godina usled topljenja snega sa krive feje,
Slivnice i Lipovca stvarala se nabujala reka koja je pravila ogromnu materijalnu štetu u seoskim domaćinstvima, a dolazilo je i do rušenja mostova. U toku noći na putu između Vranjske banje i Prvoneka desio se odron. Ekipe na terenu uklanjaju kamenje i stene kako bi se saobraćaj normalizovao. U Vranju borave predstavnici Saobraćajnog instituta CIP iz Beograda, koji na lokaciji za izgradnju stanova za pripadnike službi bezbednosti kod osnovne škole Svetozar Marković vrše geomehanička ispitivanja tla. Prema rečima nadležnih iz Zavoda za geotehniku CIP-a, krenuli su prvi radovi na 14 istražnih bušotina. Nakon uzorkovanja tla slede laboratorijska ispitivanja neophodna za dimenzionisanje temeljnih stopa objekata. Mehanička ispitivanja tla radi, znači, da ispitujemo nosivost i sleganje budućih objekata, znači, radi dimenzionisanja budućih temelja zgrada. Da, obaveza je, znači, u sve ove projekte, znači, geotehnički laborat uvijek prati, ove istraživanja su sada po zakonu, znači, obavezna za sve objekte. Sve aktivnosti na lokaciji u Vranju sprovode se u koordinaciji sa Odeljenjem za inspekcijske poslove gradske uprave. U toku su pripremni radovi za istraživanje koje je neophodno za dimenzionisanje temeljnih stopa i temelja kako bi se obezbedili svi uslovi za ulazak u projekat. Što se tiče istraživanja, kao što ste vidjeli, u pitanju institut CIP, saobraćajni institut CIP, kao jedna od najozbiljnijih firmi u Srbiji koja radi na ovom istraživanju tla neophodnog za dalje projektovanje. U pitanju su tri lokacije koje su predviđene projektom. Jedna i najveća je 3700 kvadrata koja se nalazi ovdje ispred vas. U projektu su predviđene dve lokacije, 1700 i 1900 metara kvadratnih. Što se tiče nekih detalja oko tehničke dokumentacije, još uvijek nismo upoznati, čekamo direktive iz vlade, ali nadamo se da će što pre krenuti sa izradom projekta. Od šest gradova, Vranje je jedini grad koji je kompletno spreman za izgradnju stanova. Istakla je Zorana Mihajlović, ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, prilikom posete Vranju krajem prošlog mjeseca. Svečanost povodom proglašenja Centra ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu Vranje za najbolji centar ministarstva odbrane u Srbiji organizovana je u Domu vojske u Vranju. Pa pogledajmo kako je to izgledalo. Nakon što je u protekle dve godine Centar ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu Vranje ostvario izuzetne rezultate i bio proglašen za najbolji centar na nivou regionalnog centra ministarstva odbrane Niš, 26. februara 2018. godine proglašen je i za najbolji centar ministarstva odbrane u Srbiji. Čast mi je i zadovoljstvo da vas u ime svih pripadnika regionalnog centra ministarstva odbrane Niš danas pozdravim. A svim pripadnicima Centra ministarstva odbrane Vranje želim nove uspehe u radu na svojim poslovima i zadacima u izvršavanju u 2018. i godinama koje su pred nama. Želim da kažem da je dobro biti važan, ali je po meni važnije biti dobar, a Centar je svojim radom i rezultatima rada pokazao to u prethodnim godinama. Prema ostvarenim rezultatima na nivou Republike Srbije, Centar ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu Vranje zauzeo je treće mesto u 2016. godini, dok je u 2017. ostvario najveći uspeh. Mi smo od svih predstavnika centara ministarstva odbrane, odnosno regionalnih centara, to je Centar ministarstva odbrane Sombor, Centar ministarstva odbrane Čukarica, Požega i Smederevo, i ovdje predstavnik regionalnog centra Niš, što je bio centar ministarstva odbrane Vranje, 5 regionalnih centara Novi Sad, Beograd, Valjevo, Kragujevac i Niš i 59 centara u svom sastavu. Najbolji je centar ministarstva odbrane Vranje. Centar ministarstva odbrane Vranje se trudio u prethodnom periodu da zadatke koje su postavljene pred njim realizuje maksimalno profesionalno. Taj naš trud i napor nije ostao neprimjećen. Ako ima tri centra, biti prvi je uspjeh. Biti prvi među 59 je veliki uspjeh za nas. Veliki uspjeh koji je nama velika stimulacija za rad, ali veliki uspjeh koji predstavlja veliku obavezu da u narednom periodu radimo još bolje.
Svečanosti su, pored načelnika uprave regionalnog centra Ministarstva odbrane Niš, načelnika centra Ministarstva odbrane Vranje i načelnika uprave za obaveze odbrane Ministarstva odbrane, prisustvovali i pukovnik Slobodan Stopa, komandant 4. brigade kopnene vojske i garnizona Vranje, zatim načelnik policijske uprave Vranje Igor Živković, pomoćnik gradonačelnika Vranja Slavoljub Stojmenović, predsednik Skupštine Vranja dr. Dejan Tričković, gradski većnik za budžet i finansije Ivan Stanković, predsednik Prekršajnog suda u Vranju Dragan Stanković i predstavnici lokalnih samouprava iz Bujanovca i Trgovišta. U Trgovištu je prigodnom svečanošću 8. marta obeležen dan formiranja 8. srpske udarne brigade u Drugom svetskom ratu. Položeni su venci i cveće u čast palih boraca, dok je u Domu kulture priređena svečana akademija. Kraj obale reke Pčinje 8. marta 1944. godine formirana je prva velika partizanska jedinica na ovom prostoru, 8. srpska udarna brigada. Tog dana na ovom mestu u stroju su bile sve partizanske snage od Crne Trave do Kumanova, a slobodna teritorija prostirala se sve do Pirota. U ime vrhovnog štaba 8. srpsku udarnu brigadu formirao je Svetozar Vukmanović. Ova brigada dala je veliki doprinos borbi protiv fašizma i oslobođenju zemlje. Kao i svakog 8. marta, i danas je u Trgovištu obeležen dan formiranja 8. srpske udarne brigade. Samim formiranjem brigada je obezbedila mesto na stranicama istorije, ali njen borbeni put ovenčan je neizmernom slavom i velikim žrtvama. Oko 600 sinova, braće i očeva iz našeg kraja, postrojenih tog prvog dana, krenulo je na trnovit i krvavi put dug hiljadama kilometara. Za taj mir smo zahvalni našim precima koji su davne 1944. godine stali u redove partizanske i oslobodili, kako što malo čas reče pukovnik Divčemski, 5000 kilometara puta brigade od velike slobodne teritorije ovde gde smo mi sad, sve do Pirota, ali i najznačajnija bitka koja je bila, rekli su malo čas, proboj Sremskog fronta. Svima vama još jednom čestitam praznik 8. mart prvenstveno damama, a meštanima Trgovišta dan formiranja brigade. Palim borcima u Drugom svetskom ratu odata je počast polaganjem venaca i cveća. Poštu su odale delegacije, opštine Trgovište, Vojske Srbije, Subnora, kao i gosti i građani. Svečana akademija u Domu kulture u Trgovištu počela je intoniranjem himne. Prikazan je i promo film Put 8. srpske udarne brigade. Prisutne goste, predstavnike vojske, institucija, opštine i gradova pozdravio je Nenad Krstić, predsednik opštine Trgovište. Kao što reče naš predsednik Republike i vrhovni komandant, lepo je, mi smo potomci i mnogo je lepo da stidičimo što radili naši predci. Danas je dan da obeležimo pretke. Mi ih slavimo i obaveza i dužnost da je slavimo. Ja samo još jednu stvar ću da vam kažem, da ove godine opština Trgovište ima još jednu bitku, i to je velika, a to je za radna mesta, i mislim da ćemo ove godine prvi put posle industrializacije imati više od 100 radna mesta u privredi. Opština Trgovište dodelila je zahvalnicu pukovniku Slobodanu Stopi, komandantu 4. brigade kopnene vojske, u znak zahvalnosti vojsci koja je pomogla raščišćavanje puteva na teritoriji opštine. Zahvaljujem se na ovoj zahvalnici, doživljavam je kao priznanje 4. brigadi kopnene vojske. Ja sam uvek srećan kada dolazim u Trgovište, jer znam koliko Trgovište voli vojsku, znam koliko Trgovište čuva slobodarske tradicije i zaista mi je zadovoljstvo što sam danas sa vama. Zahvalnica je uručena i pukovniku Nenadu Markoviću, načelniku Centra Ministarstva odbrane Niš, za pomoć u izradi plana odbrane opštine Trgovište. Opština Trgovište se svrstala u red lokalnih samouprava koje su svoj zadatak prema građanima, ali i prema državnim organima, prema Republici, izvršila savjesno i odgovorno, i ja na tome čestitam opštinskom rukovodstvu, ali i svima vama na donošenju ovako važnog i značajnog plana odbrane. Ovaj dan protekao je i u znaku obeležavanja Međunarodnog dana žena, pa su aktivisti Srpske napredne stranke podelili ruže građankama Trgovišta.
Jedna lepa vest, grad Vranje uplatio je po 20.000 dinara studentima sa prosekom ocena iznad 9,25. Prema rečima Zorice Jović, članice gradskog veća, nagrađeno je 29 najboljih visokoškolaca i za te namene iz budžeta grada opredeljeno je 580.000 dinara. Čestitam svim nagrađenim studentima, 29 je u pitanju i izdvojenje iz budžeta grada iznos od 580.000 dinara. Planiramo, naravno uz podršku gradonačelnika i celokupnog rukovodstva, da ovo prerastu u jednu tradiciju, te smo tako i budžetom za 2018. godinu planirali sredstva za novi poziv koji će ići tamo zdravlje Bože od septembra, oktobra, pa neka ovo bude podstrek i podsticaj našim studentima koji su možda bili na granici, pa ove godine nisu uspjeli da ostvare pravo i da dobiju status najboljih studenata što se grada Vranja tiče, jer je onaj osnovni i polazni uslov bio minimalna prosječna ocena 9,25, pored svih ostalih uslova koji su morali da budu ispunjeni, odnosno koji su definisani pravilnikom i skupštinskom odlukom, pa evo neka se studenti pripremaju za sledeću godinu. Čestitka još jednom svim nagrađenim studentima. Ove nedelje gradsko veće usvojilo je izveštaje o radu za 2017. godinu javnih preduzeća. Novi dom, Zavod za urbanizam, Uprava banje, javno-komunalnog preduzeća Parking servis i privrednog društva Slobodna zona Vranje. Na sednici veće usvajanje i predlog odluke o pokretanju postupka za realizaciju projekta javno-privatnog partnerstva bez elemenata koncesije za obavljanje javnog linijskog prevoza na teritoriji grada Vranja. Ovom odlukom uređuju se uslovi, način, izrada i predlaganje javno-privatnog partnerstva u postupku javno-privatnog partnerstva bez elemenata koncesije za obavljanje delatnosti od opšteg interesa obavljanje javnog linijskog prevoza na teritoriji grada Vranja. U vezi sa ovom tačkom je doneto rešenje o imenovanju stručnog tima za realizaciju projekta javno-privatnog partnerstva bez elemenata koncesije za obavljanje javnog linijskog prevoza na teritoriji grada Vranja i dostavlja se Skupštini na razmatranje i usvajanje. U ovu proceduru se krenulo iz razloga što 2019. godine ističe ugovor sa KVM jedinstvom sa kojim je grad Vranje imao potpisan ugovor za period od 5 godina i po zakonu mora da se krene u proceduru javno-privatnog partnerstva. Rekla je gradska većnica Zorica Jović. Sa dnevnog reda sednice povučena je tačka o određivanju nadoknade za zakup objekata. Privredna komora Srbije i regionalna privredna komora Jablaničkog i Pčinjskog upravnog okruga organizuju obuku za profesionalne upravnike zgrada u Leskovcu, rekao je između ostalog šef kancelarije privredne komore u Vranju Branislav Popović. On je gostovao u emisiji U centru pažnje koja se emituje na televiziji Vranjska Plus uživo svakog radnog dana od 10 do 11 sati. Krajem mjeseca marta biće organizovane obuke u trajanju od 7 dana u regionalnoj privrednoj komori u Leskovac, pošto tamo ima i najviše kandidata iz našeg regiona i svi koji su zainteresovani i koji žele time da se bave, znači mogu da se prijave. Znači, telefon je 016-250-011, kod bilo koga od kolege iz komore mogu da se prijave. Kotizacija je 30.000 dinara za obuku i za polaganje, da dobiju licencu za profesionalnog upravnika zgrade i znači to je cela procedura što se tiče dobijanja zvanične licence za profesionalnog upravnika zgrade. Nakon toga sledi drugi deo posla, znači kogod položi licencu ima 2 puta da dođe do mesta profesionalnog upravnika zgrade, znači da bude zadužen za neke objekte, a to je ili da formira svoju agenciju ili da se zaposli u firme koje se bavi uslugama, održavanjem zgrada, održavanjem objekta i da na taj način grad ili lokalna samouprava iz okoline imenuje takvu licu za profesionalnog upravnika zgrade. A ko sve može da se bavi poslovima profesionalnog upravnika? Znači, što se tiče profesionalnog upravnika, ne postoji ograničenje prethodne škole, znači svako ko ima srednju školu, višu ili visoku školu, može da se prijavi za obuku i da postane profesionalni upravnik. Svako onaj ko smatra da je to nešto čime želi da se bavi, šta može da radi, može da se... I svaka obuka je dobra, čak i da ne bude izabran za profesionalnog upravnika zgrade, da bude izabran za klasičnog upravnika zgrade, znači stanari da ga izaberu bez
upliva lokalne samouprave znači da neko prođe obuku i da zna šta treba da radi i na koji način treba da radi taj posao. Svečana akademija Subnora povodom jubileja 70 godina postojanja i rada ove organizacije održana je u sali Doma vojske u Vranju. Tom prilikom najistaknutijim pojedincima svečano su dodeljene povelje zahvalnosti. Povelje zahvalnosti za izuzetnu dugogodišnju saradnju u ostvarivanju radnih zadataka, stalnu podršku i brojne zajedničke programske aktivnosti predsjednik Subnora Vranje dodelio je gradu Vranju, odnosno gradonačelniku dr. Slobodanu Milenkoviću, zatim komandantu 4. brigade kopnene vojske pukovniku Slobodanu Stopi, predsjedniku Skupštine Republičkog Subnora Miroljubu Stojčiću, kao i Nenadu Kostiću kao predstavniku policijske uprave Vranje. U ime nagrađenih zahvalio se gradonačelnik Milenković. Grad Vranje, naš grad, u kontinuitetu čvrsto je privržen idejama antifašizma, na čijim krilima je izvojevana sloboda u više navrata, o čemu svedoče brojni spomenici. Očuvanje istorijskog pamćenja jeste i putokaz za budućnost. Doslednost i patriotizam su državotvorni elementi lokalne samouprave koja kroz očuvanje istorijskog pamćenja nosi poruku da su ovde živeli i žive odvažni i časni ljudi koji su nam utkali put za budućnost. Čuvanje vrednosti narodno-oslobodilačkih ratova stalno nas opominje da borci nisu samo nosioci oružja, već i neumorni graditelji države. Predsednik Gradskog udruženja Subnora istakao je da se ova organizacija stara o svojim članovima i da je 88 boraca stambeno zbrinuto, a više od 800 dece boraca je iškolovano. U ime rukovodstva boračke organizacije, svim borcima hvala na poverenju i podršci i sretna im 70. godišnjica. Gradu Vranju, našoj vojsci i policiji, javnim ustanovama i preduzećima, srodnim udruženjima i svim Vranjancima hvala na stalnoj podršci i saradnji. Republičkom odboru hvala na ogromnom trudu da u turbulentnom vremenu sačuva organizaciju, obezbedi njeno jedinstvo i trasira njen pravac i nepokolebljivi patriotski i antifašistički kurs. Nakon prikazivanja dokumentarnog filma o Subnoru, celovečernji umetnički program priredili su učenici i hor gimnazije Bora Stanković pod upravom profesora Vesne Anđelković. Nastupila je i glumica Vranjskog pozorišta Radmila Đorđević. Ono što zaokuplja pažnju Srbije u poslednje vreme jeste sve veći broj obolelih od malih boginja. U Pčinjskom okrugu povećan je broj obolelih od malih boginja, izjavio dr. Slađan Stanković, epidemiolog, gostujući u emisiji U centru pažnje. Trenutna epidemiološka situacija malih boginja na području Pčinjskog okruga je veoma nepovoljna. Pokazuje se rastući trend oboljevanja od malih boginja iz dana u dan, iz nedelje u nedelju. Beležimo po desetak slučajeva sumnji na oboljevanje od morbila svakoga dana. Trenutno najnepovoljnija situacija je u opštini Bujanovac, gde se beleži veći broj obolelih u odnosu na druge opštine. Reći ću da je epidemijsko javljanje morbila prijavljeno u 5 opština, to su Bujanovac, Surdulica, Vladičin Han, Vranje i Preševo. U dvema opštinama nema slučajeva oboljevanja od morbila, to su Bosilegrad i Trgovište. Najvažnije u ovom trenutku je pridržavati se mera pooštrenog epidemiološkog nadzora, to važi prvenstveno za zdravstvenu službu i sve nas koji pratimo epidemiološku situaciju, važi i za pacijente, znači i za stanovništvo. Svaki slučaj sumnje treba odmah hitno prijavljivati Zavodu za javno zdravlje, odnosno epidemiološkoj službi. Zatim treba vršiti pravovremenu izolaciju i klasifikaciju slučajeva oboljevanja od morbila, znači da se zdravstvena služba ponaša u skladu sa preporukama, lakše slučajeve u kućnim uslovima u izolaciji, teže, gde se procenjuje mogućnost postojanja komplikacija boginja u skladu sa nalazima, sa pregledom, hospitalizovati i lečiti na infektivnim i pedijatrijskim odeljenjima opštih bolnica u Vranju i Surdulici. I nekako za stanovništvo je najbitnije da se izbjegavaju kontakti u vremenu 4 dana pre pojave ospe, znači kada postoji neka temperatura ili kašalj,
i kada 4 dana nakon izbijanja ospe, jer je u tom periodu bolesnik najzarazniji. Znači, primenjivati dezinfekciju u zatvorenim prostorima, izbjegavati znači kontakte sa obolelim, znači najnužnije samo onaj ko nosi, ko neguje obolelu osobu, da nosi zaštitnu masku, rukavice. Što se tiče zdravstvene službe, neophodno je energično, znači najozbiljnije shvatiti meru reviziju vakcinalnih kartoteka, odnosno traženje nevakcinisanih i nepotpuno vakcinisanih u uzrastu od znači 12 navršenih meseci do 14 godina i vakcinisati sve nevakcinisane i nepotpuno vakcinisane u tom uzrastu, znači radi se o deci, to je gornja granica koja se vakciniše u ovakvom epidemijskom javljanju morbila. U toku ove nedelje širom sveta proslavljen je 8. mart, Međunarodni dan žena. Tim povodom Savet za rodnu ravnopravnost grada Vranja organizovao je poetsko muzičko veče Ženi je svet srce u velikoj sali Skupštine grada Vranja. Biti žena je najveći poklon i dar sa neba. Samo je u njenoj prirodi da na svet donese puno malih beba. Žena je ta koja novi život stvara. Muškarac je uvek mora sakriti od zaborava. Ostaj nedostižna, nema i daleka, jer je san o sreći više nego sreća. Budi bespovratna, kao mladost, neka tvoja sen i eho budu sve što seća. U carstvo na zalu sinjega mora, pre mnogo leta to bi, živješe jednom devojka lepa po imenu Anabeli. I samo jedno je beše na umu, da se volimo mi. 8. mart nije dan za dobijanje jednog buketa cveća u godini, već simbol političkog, društvenog, porodičnog, rodnog i radnog osvećenja, istakla je Gordana Stanković. Da smo se do kraja izborile za svoja prava, mi žene moramo fino, nežno i suptilno da objasnimo našim dragim muškarcima da ih time nećemo ugroziti i da nam je u svoj toj borbi potrebna i njihova podrška i da ne želimo da postanemo veći muškarci od njih, jer žena je jedinstvena, neponovljiva, očaravajuća i božanstvena. 8. mart je prihvaćen kao Međunarodni dan žena 1917. godine. U pojedinim proslavljanjima dan je izgubio svoju političku notu i postao prilika da muškarci izraze svoju ljubav prema bliskim ženama, te je postao sličan prazniku majke u Americi i danu zaljubljenih. Ženi ovog dana treba dati priznanje za hrabrost, borbu, doprinos čovečanstvu i sagledati je u svim njenim lepotama i veličini, u njenoj nežnosti i u njenoj snazi. Međunarodni dan žena obeležila je i Unija žena Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Vranju, organizovavši koktel u kafeu Doma učenika. 8. mart je dan posvećen ženama i obeležava se svake godine. Od prvih ideja o potrebi postojanja posebnog dana, kada se skreće pažnja na probleme i izazove sa kojima se susreću žene, prošlo je 108 godina. Ovaj dan je nastao kao dan borbe za ekonomsku, političku i socijalnu ravnopravnost žena i muškaraca. U ime organizacionog odbora za ovaj današnji koktel povodom 8. marta i u ime moje lično i u ime Gradskog odbora Srpske napredne stranke, dobrodošle. Želim vam puno radosti, sreće i ljubavi. Želim da vam osmisli na licima koje vidim danas traju ne samo jedan dan, nego traju zauvek.
Prvo obeležavanje praznika bilo je 8. marta 1911. godine u Austriji, Nemačkoj, Švajcarskoj i Danskoj. Prva proslava u našoj zemlji održana je u Beogradu, u tadašnjem Narodnom domu 1914. godine. Dan žena je zvanični praznik u 55 zemalja, a u Kini i u Nepalu taj dan je za žene neradni. Posebna mi je čast, evo ovako iznenada pripala, da vas u ime Gradskog odbora Srpske napredne stranke i u ime predsjedništva Srpske napredne stranke pozdravim sve, da vam čestitam 8. mart, dan žena, da ga provedete, da se opustite i da ga provedete veselo i radosno. Želim da vam poželim da vam cela godina bude u duhu 8. marta, da budete voljene, uvažene u vašim sredinama, u vašim podlicima i da cela godina protekne povodom 8. marta. Budite srećne, vesele. 8. mart predstavlja praznik kojim se slavi borba za prava žena. Sva ona izborena prava i ona koja tek treba da budu. Obeležava se cvećem i poklonima. Na koktelu Unije žena Gradskog odbora Srpske napredne stranke Vranje, pripadnice lepšeg pola uživale su u svom danu i u kulturno-zabavnom programu. U galeriji Narodnog univerziteta u Vranju priređena je prva samostalna izložba Jelene Tošić, diplomirane primenjene umetnice pod nazivom Tekstil moje drugo ja. Izložba Jelene Tošić je rezultat istraživanja unutar nastave iz predmeta dizajn štampanog tekstila, savremeno odevanje i dizajn tekstila i mode. Istako je Goran Stanković, upravnik galerije Narodnog univerziteta. Pažljivom kombinacijom umetničkog likovnog iskustva, tehnika i tehnologije nastaje tkanina kao svojevrstan umetnički proizvod, umetničko telo, novo, drugačije, čak i posle 5000 godina svoga postojanja. Upravo to posljednje dokazuje emitovanje inspiracija koje tekstil nudi kao materijal i oblast izučavanja. Pored ekskluzivne kolekcije modnih detalja, ešarpe, tašne, marame, Jelena Tošić kreira i realizuje tekstil za opremu interijera i posteljine za decu. Svaki komad je unikat. Kontrast valera i harmonija boja, kao i sam crtež na maramama, predstavlja autentičan pečat autorke i odraz njene lične emocije i raspoloženja. Pitanje je estetski doživljaj i svakom komadu pristupa iz ugla slikara, kako crtežu, tako i kompoziciji. Oslanja se na svoj unutrašnji osjećaj za boje i na njenim modnim detaljima boja deluje sveže i u harmoniji. Jelena Tošić je izrazila veliko zadovoljstvo što prvu svoju izložbu realizuje u svom rodnom kraju. Veliko mi je zadovoljstvo i čast što svoju prvu samostalnu izložbu organizujem upravo u svom rodnom gradu. Htjela bih da se zahvalim direktorki Narodnog univerziteta Gordani Dimitrijević, Goranu Stankoviću, Vesni Marinković-Stanković, koji su mi pomogli da ova izložba upravo ovako izgleda. Naravno, htjela bih da se zahvalim i svojoj sestri Mileni Tošić, koja mi je pomogla oko postavke izložbe. Na izložbi su predstavljeni unikatni radovi, između ostalih i haljina iz kolekcije Kosmička prašina, za koju Jelena Tošić dobila nekoliko nagrada. Poštovani gledaoci, ovo je sve što smo vam pripremili za ovo izdanje emisije Program Plus. Hvala vam na pažnji i ostanite uz televiziju Vranjska Plus. Prijetno!